Allah Đelešanuhu traži od tebe da jednom u toku svoga života obaviš hač, ali moraš da putuješ. Pa se traži od tebe da klanjaš 5 vakata namaza, treba da ideš u džamiju. Traži Allah Đelešanuhu od tebe da ako si u mogućnosti izdvojiš zekat, znači treba da je dio svog imetka koji si onaj pošteno zaradio, da dadneš nekome drugom. Međutim, mjesec Ramazan je poseban. Najposebniji rukn Islama je mjesec Ramazan. Jer upravo što mjesec Ramazan ne traži od tebe apsolutno ništa, a on ti se daje. I zbog toga Allah Đelešanuhu kaže za ovaj mjesec da je on pripada Allahu Đelešanuhu. وَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ كُلُّ عَمَلٍ بَنِي آدَمَ لَهُ إِلَّا صَوْمُ فَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ Svako djelo koje sin Adamov uradi pripada njemu. Osim, kaže Allah Đelešanuhu, kudsi hadisu koji je vjerodostojan kod Buhari i Muslima, osim posta, post je moj, ja za njega, kaže, nagrađujem. Iako Allah Đelešanuhu nagrađuje i za ostala dobra djela, ali je pripisao sebi nagradu, subhanahu wa ta'ala, za post, zato što će ta nagrada biti neopisiva. Ta nagrada za post će biti neopisiva. Jedna od onih nagrada koje obećava Allah Đelešanuhu za postače jeste da će postojati posebna vrata u džennetu na koja će biti pozvani samo postači. I kad oni uđu na ta vrata, ona će se zamandaliti i nikada se više u dovječnosti neće otvrti.